Atmosfera planete Zemlje je sloj gasova koji okružuju planetu i koji drže gravitacije. Sastoji se od 70% nitrogena, 20,95% kiseonika, 0,93% argona, 0,038% karbon dioksida, mali procenat drugih gasova i oko 1% vodene pare. Mešavina gasova naziva se vazduh. Najvažniji sastojak vazduha od kojeg zavisi velika većina životnih oblika jeste kiseonik koji proizvode cijanobakterije, alge i biljke tokom fotosinteze. 70% kiseonika koji postoji na planeti Zemlji nastaje pomenutim procesom. Tokom razvoja planete Zemlje, guste šume su pokrivale velike površine. Specifične šume su takozvane kišne šume koje recikliraju vodenu paru. Iako su naučnici tvrdili da šume nisu pluća planete Zemlje, njihova uloga u proizvodnji kiseonika je velika. Širenje ljudske rase dovelo je do uništenja velikog broja šuma. Industrijska revolucija koja je započeta 1700. godine emitovala je razne gasove u atmosferu planete Zemlje. Najviše ugljen dioksid, metan i CFC. Gasovi koji su se nagomilali u atmosferi ne dozvoljavaju ravnomernu razmenu zračenja ka i od planete Zemlje. Troposfera, gde su nastanjena sva živa bića planete Zemlje, se zagreva nekontrolisano. Proces koji je nastao naziva se proces staklene bašte. Temperatura planete Zemlje se povećala za 6,4 stepena i proces vraćanja u normalu trajaće 1000 godina. Uništavanje šuma pogoršava efekat staklene bašte i smanjuje prisutnost čistog kiseonika u vazduhu. 50.000 životnih oblika godišnje je nestajalo sečenjem šuma. U 2090. godine na planeti Zemlji nije ostala više ni jedna kišna šuma. Posledica su dramatične klimatske promene širom planete, visok stepen zagađenosti vazduha, kisele kiše, odumiranje životinjskih vrsta, odumiranje velikog broja ljudske rase usled oboljenja disajnih puteva, kancera i drugih oboljenja.